posljednje vreme dosta se govorilo o opterećenosti državnog penzionog sistema, o tome da postoji mali broj zaposlenih u odnosu na broj penzionera. Kao jedna od opcija koja je trebala da poveća socijalnu sigurnost građana u starosti jesu privatne penzije. U narednim minutima vidjet ćete šta su to privatni penzioni fondovi, ko kontroliše njihov rad i koliko je bezbedno i sigurno ulagati sredstva u njih. Anegdota postoji kako je uopšte nastao penzijski sistem. Bismarck, koji nije bio neki sad ljubitelj radnika, ali je bio pragmatičan političar, napravio je sistem penzija zato što je bio zabrinut zbog porasta socijalizma i socijaldemokratskih tih stremljenja koji su ugrožavali državu. I on je napravio jedan sistem koji će radniku garantovati penziju za budućnost. I da li će on onda da ruši tu državu ako mu ona obezbeđuje egzistenciju? Neće. I on je time potpuno neutralisao, znači, probleme i pretnje prema tadašnjoj kapitalističkoj državi. Znači, jedan jako mudar potez. Sistem privatnih penzija ili takozvani dobrih penzijonih fondova formalno počinje od 2006. godine reformom penzijskog sistema. Kao deo reforme penzijskog sistema uvedene su dobri penzijoni fondovi. Koreni sistema privatnih penzija su u stvari duži nego kod državnog. Znači, prvi penzijski sistemi u stvari nastali su samoorganizovanjem ljudi, kad nije postojao penzijski državni sistem, koji inače se pojavio u Nemačkoj 1883. prvi put. I dakle, tokom 17., 18., 19. veka radnici su se tako zbrinjavili što su udruživali sredstva. I to su u stvari koreni ovog današnjeg dobrovoljnog penzijskog osiguranja. Zakon je donet 2005. Nešto posle toga su počeli da se pojavljaju prvi fondovi. Čini mi se da ih ima desetak. To je još relativno nerazvijeno u Srbiji zbog nedostatka novca. Zakoni koji regulišu ovu oblast jeste, znači, taj prvi zakon, Zakon o dobrim penzijskim fondovima i penzijskim planovima iz 2006. godine, izuzetno dobro regulišu oblast, upravo zato što je ova oblast poslovanja ili delatnosti vrlo osetljiva iz naših iskustava koje imamo, hiperinflacije, iskustava ispraženih državnih penzijskih fondova. Tako da je ova oblast vrlo dobro regulisana kako dobri penzijski fondovi funkcionišu, na kojim načelima, da bi se pre svega normativno utvrdilo i zaštitilo članova penzijskih fondova. Formalno pravno naš zakon podsjeća na zakone zapadnih zemalja, jer rešenja su slična. Ja nisam sad uzimao pa poredio sva rešenja, ali znam kako ti sistemi funkcionišu. I sve je u suštini preuzeto kod nas, i institucije, i način funkcionisanja u osnovi, i zaštita, i klijenta, i sredstava, i tako dalje. Prvi put sam čula za privatni penzioni fond u Srbiji krajem 2003. godine. Moja mama je čula reklamu na radiju ili na televiziji, ne sećam se tačno, i ja sam već tada radila 4 godine za Ujedinjene nacije i tokom te 4 godine nekoliko puta, neprestano zapravo, su me ljudi pitali, a šta je sa penzijom, jel daju oni penziju? I ne daju. Mislim, daju, ali ne onako kako su ljudi na to naučili ovde u Srbiji. To sam ja vidjela kao svoju zgodnu priliku da dođem ovde u Dunav osiguranje i da porazgovaram sa ljudima, da vidim šta zapravo znači privatni penzioni fond i šta bi to značilo za moju budućnost? Za pojam privatnih penzija i sam koncept smo najprije saznali od naših poslovnih partnera iz inostranstva, koji su nam ukazali da je to jedan vid i štednje i brige za budućnost. U Srbiji, kad su se pojavile, najprije smo saznali iz medija, a vrlo brzo su nas posetili promoteri osiguravajućih kuća. Do odluke je došlo tako što smo seli i razgovarali na jednom jutarnjem sastanku sa zaposlenima, pitao sam ih da li im to znači nešto, oni su tu ideju pozdravili i opredelili smo se da krenemo u skladu sa mogućnošću kako firma posluje. Za privatne penzijske, odnosno dobrovoljne penzijske fondove smo saznali ovde u firmi kada je poslodavac, odnosno direktor, odlučio da iz svojih sredstava, znači, uplaćuje nama te privatne dobrovoljne penzijske fondove i to je bilo negde pre 7-8 godina.
Na tržištu postoji 4 društva koje upravljaju penzionim fondovima i 6 penzionih fondova. Postoje 4 društva. Kako će se, koji će odabir uraditi članovi ili potencijalni članovi? Pre svega treba da vide iz prospekta, treba pogledaju prospekt svakog penzionog fonda koji mogu naći na internet adresama svih tih društava, penzionih fondova. Prospekt penzionog fonda je lična karta penzionog fonda. Tu sve piše. To vam, koji je osnivač penzionog fonda, kakva je investicijalna politika, ko upravlja, kolika je imovina penzionih fondova, gdje taj penzioni fond ulaže, kakve prinose ostvaruje, koliko ima aktivnih članova, kakva je likvidnost fonda. Sve one najbitnije i najznačajnije stvari vi možete vidjeti preko takozvanog prospekta koji su u obavezi sva društva da objavljuju jednom godišnje. Privatna penzija je dostupna svim građanima. Svako do svoje 70. godine života može da postane član u privatnom penzijnom fondu. A uplate penzijskih doprinosa mogu da vrše i treća lica u ime članova i za njihov račun. Primjera radi, mogu to da rade roditelji za svoju decu. Članstvo se stiče učlanjenjem. Da li vas se učlanili vi sami, gdje je to otprilike u našem slučaju i u proseku na tržištu penzijskih fonda neki 15%, a 85% članstva je preko poslodavaca, gdje poslodavci za svoje zaposlene uplaćuju dobrovoljne penzijske fondove. Privatna penzija ne zavisi od radnog staža, već od dužine članstva, od visine penzijskog doprinosa koji se uplaćuje, od ostvarenog prihoda investiranjem skupljenih sredstava i od izabranog načina primanja penzije. Uplate u fond su fleksibilne. Isključivo član određuje kako dinamiku, tako i visinu uplata. Tako su moguće mesečne, periodične, pa čak i jednokratne uplate. A visina uplata može da se menja neograničen broj puta. Prekid uplata se ne sankcioniše bez obzira koji je razlog prekida i član zadržava sva svoje prava. Zaposleni su zadovoljni činjenicom da im poslodavac uplaćuje privatne penzije. Mi smo na taj način, iako smo patriote i verujemo u državu Srbiju i, da kažemo, normalan razvoj penzijskog fonda, uneli smo na taj način neku dodatnu sigurnost u njihove porodice. Pošto je ovo relativno mala firma, ima 15 zaposlenih, meni je od izuzetne važnosti dugoročnost planiranja i stabilnost tima koji vodi posao i smatram da je ovo isto jedan dobar način da se može strateški planirati. U svakom slučaju to je nešto što nas na neki način jako daje nam osjećaj jedne sigurnosti. Poslodavac je do time pokazao da o nama kao radnicima misli i još na dodatni neki način o našoj sigurnosti i u budućnosti, a ne samo sad. I time na neki način zaista sebe svrsta u grupu, koliko je meni poznato, relativno retkih poslodavaca koji se odlučuju da za jedan takav korak. Faktički ova vrsta štednje u dobrovoljnim penzijskim fondovima je vrlo interesantna i to je jedini proizvod na tržištu, finansijskom tržištu, koji imaju dve vrlo značajne komponente i karakteristike. A to je pod jedan, poreska stimulacija, kako za poslodavca, tako i za zaposlenog, s jedne strane, plus prinos dobit koja se ostvaruje od investiranja prikupljenih doprinosa na tržištu kapitala i pripisane dobiti. Suma koju uplaćujemo je uvek na ivici neoporezivog dela i to je negde oko polovine iznosa koji je predviđen za uplatu u obavezan penzijski fond. Šta se desilo pozitivno, to je da su radnici sami uvidjeli prednosti privatnog penzijskog fonda i počeli su sami nakon razgovora sa savjetnikom iz osiguravajuće kuće sami da dodaju uplate i povećavaju iznos mjesečnog davanja. Oni su mi ovdje objasnili da je to, znači, uplata koliko se može mjesečno u skladu sa mojim mogućnostima i onda ja odlučim u nekom trenutku u budućnosti da li želim da mi se to isplaćuje na mjesečnom nivou ili, ne znam, želim da mi se to isplati odjednom ili
već kako meni to najviše odgovara. To mi se dopalo i tako sam postala njihov klijent u januaru 2004. godine. Bio sam upoznat sa principima funkcionisanja penzionog fonda, ja sam bio u toj branši i bio sam zadovoljan kad sam video koliko sam ostvario prihode, ponovo kažem, nastavio sam da plaćam. Društva koja upravljaju penzionim fondovima imaju svoju investicionu politiku kojom planiraju investiranje sredstava prikupljenih u okviru fonda. Ovo investiranje se vrši pod strogim zakonskim ograničenjima. Osnovni cilj je da se sredstva ulože što sigurnije. Oko 70% kapitala fonda se ulaže u državne hartije od vrednosti, za koje kao izdavalac garantuje Republika Srbija. I kao takve imaju najveći stepen garancije. Investiranje sredstava dobrovoljnih penzionih fondova pre svega su zakonom ograničena, od zakona o dobrovoljnim penzionim fondovima tačno je ograničeno i gde penzioni fondovi smeju da ulažu. Upravo radi sigurnosti poslovanja i plasmana penzionih fondova, zakonom je tačno ograničeno gde penzioni fondovi koju vrstu imovine mogu da ulažu i koji procenat od imovine smeju da ulažu određene sredstva. Što se tiče strukture imovine penzionog fonda ili penzionih fondova, najveći procenat imovine je uložen upravo u otprilike nekih 85% imovine je u hartije od vrednosti koje su dinarske. Mada, penzioni fondovi ulažu i imaju u svom portfelju i hartije od vrednosti koje su denominovane u eurima i američkim dolarima. Što se tiče tih privatnih penzija, znači sistem je drugačiji, naziva se kapitalnim zato što se kapital ulaže. I to je dobro jer je on pokreće ekonomiju, znači novac ne stoji mrtav ili u nekim neproduktivnim investicijama, nego se mora ulagati u produktivne. I da ne bi došlo do gubitka sredstava, vrši se takozvana diversifikacija rizika, to se može videti i u našem zakonu. Znači, ne možete sav novac da uložite u jednu vrstu investicije, u nekretnine ili u državne obveznice, nego u što veći broj poslova, od kojih su neki stabilni, neki manje stabilni, kako biste imali i zaradu, ali i stabilnost tog novca. Dakle, tu je sve predvidivije i troškovi su manji, ali rizici ipak postoje. Da bismo bolje razumeli način kontrole, moramo znati razliku između toga šta je dobrovoljni penzijski fond, šta je društvo za upravljanje tim fondom i šta je kastodi banka. Dobrovoljni penzijski fond predstavlja udružena sredstva svih članova tog fonda, ili prosto rečeno određenu količinu novca. On nema svojstvo pravnog lica. Ovaj novac nalazi se na računu kastodi banke ili kako se još zove banke staroca. Da bi neka banka mogla obavljati kastodi poslove, ona mora ispunjavati stroge uslove po pitanju stručnosti zaposlenih i tehničkih kapaciteta. Dozvolu za obavljanje kastodi poslova dobije od Narodne banke Srbije. Društvo za upravljanje penzionom fondom je laički rečeno preduzeće ili firma, čije je delatnost upravljanje novcem članova fonda. Ovo društvo dakle odlučuje kako da investira novac iz dobrovoljnog penzijskog fonda i za to naplaćuje određenu proviziju članovima fonda. Investiranje radi se preko kastodi banke ili banke staraoca. Društvo za upravljanje ili portfolio menadžer koji je glavni zadužen za investiranje da nalog kastodi banci, kupite mi ove hartije, prodajte ove akcije, kupite ove obveznice itd. Kastodi banka koja je pre svega u okviru sebe ima obučene, specijalizovane ljude i ima ispred sebe zakon o dobrovoljnim penzijskim fondovima i ima prospekt toga fonda, proverava da li je taj nalog u skladu sa zakonom i da li je taj nalog u skladu sa prospektom i investicijom politikom toga fonda. Pa onda izvršava taj nalog. Znači, ta kontrola se radi svakodnevno preko kastodi banke. Ukoliko dođe do nekih odstupanja, naravno, kastodi banka ili banka staroca neće izvršiti taj nalog, signalizirat će taj neki propust, kako zove, Narodnoj banci Srbije. Narodna banka Srbije doće da vidi u kontrolu zašto je došlo do takvog iskakanja i tako dalje. I dati nalog i instrukcije kako da se to dovede da se dovede u granicama koje su inače zakonom propisane. Račun fonda i račun društva su odvojeni. Račun fonda koja se investiraju su na posebnom računu takozvane banke staraoca,
koja, znači, koja vodi imovinu fonda. I to su odvojeno od imovine društva. To od imovine društva. Znači, prva kontrola jeste pre svega kroz poslovanje takozvane custody banke ili banke staraoca, koja ispunjava naloge društava, gde da kupe, šta, koja hartije da prodaju, šta da investiraju, gde da, šta da prodaju, šta da kupe i tako. To je svakodnevna kontrola. Drugi vid kontrole jeste kontrola koju obavlja direktno i indirektno Narodna banka Srbije preko svojih, znači direktnom kontrolom može dođe u neko društvo i izvrši kontrolu. Bankrot fonda ne može da se ostvari. Rekli smo da fond, dobrovoljni penzijski fondovi nemaju svojstvo pravnog lica. Kao takvi, oni ne mogu i da propadnu. Društva koje upravljaju penzionim fondovima mogu biti bankrot. Biti u bankrotu, da se samo likvidiraju i tako dalje, da nestane. Šta se zapravo dešava kada neko društvo prestane sa radom ili čak Narodna banka Srbije oduzme dozvolu za rad jer nisu dobro poslovali i tako dalje, oduzmu i dozvolu za upravljanje penzionih fondova. Penzioni fond, odnosno taj, ta grupa članova, taj broj članova prelaze u drugo društvo za upravljanje na osnovu odluke Narodne banke Srbije gde će, ko će taj penzioni fond da preuzme na upravljanje. Sredstva penzionog fonda se ne vode na društvo. Račune društva koji upravlja penzioni fond su odvojeni od računa penzionog fonda. Penzioni fond se navodi na računu banke staraoca ili custody banke. Pa čak i u slučaju koju je dobila i custody banka za obavljanje tih poslova, dobila je dozvolu Narodne banke Srbije. Čak i ako ta banka bankrotira, ali vrlo je retko. Od 30 i nešto banaka na tržištu, samo par banaka ima dozvolu za upravljanje, odnosno za obavljanje custody poslova, a inače u ovom momentu samo jedna banka obavlja custody poslove za sve fondove. Samo jedna banka je. Ukoliko čak i ta jedna banka koja obavlja poslove za custody poslove za sve penzione fondove propadne, imovina je koja je imovina dobrovoljnih penzionih fondova nije predmet stečajne mase i likvidacije te banke, nego jednostavno ta imovina prelazi u drugu kategoriju. Ono što treba posebno napomenuti je da većina ljudi poistovećuje privatne penzije i životna osiguranja. Među njima postoji nekoliko suštinskih razlika, a to su da je životno osiguranje pre svega osiguranje, a dobrovoljna penzija je štednja. Plaćanje premije kod životnog osiguranja je obavezno i oročeno i nema poreskih olakšica, dok kod dobrovoljnih penzija nije obavezno plaćanje, plaća se kada i koliko možete i postoje poreske olakšice. Član fonda stiče pravo na povlačenje i raspolaganje akumuliranim sredstvima najranije sa 58 godina starosti, a najkasnije sa 70 godina. Izuzev lica koja su stekla status člana u dobrovoljni penzijski fond pre 17. maja 2011. kada je stupio zakon o izmenama i dopunama dobrovoljnog penzijskog fonda i penzijskog plana, ta lica mogu da ostvare pravo najranije sa 53 godine starosti. Pre 53 godine ili 58, odnosno prevremeno, mogu da se povuku sredstva isključivo samo u slučaju trajne nesposobnosti za rad. Akumulirana sredstva moguće koristiti na više načina. Mogu se povući jednokratnom isplatom do 30%. Ili do 100% ukoliko je u pitanju stari član, znači zadržava pravila po starom zakonu. Zatim može programiranom isplatom, može kupovinom anuiteta i kombinacijom ova tri načina. S tim da član koji povuče 30% recimo sredstava jednokratno, ostatak mora da uzme u vidu penzije. Minimalna penzija može da se uzme na godinu dana, a maksimalna određuje član. Nema granice. Prosečna državna penzija iznosi oko 26.000 dinara. Žene prosečno primaju penziju 19 godina, a muškarci 16. Na osnovu toga daćemo jedan primer gde član fonda uplaćuje recimo 25 godina svakoga meseca 5.000 dinara sa prosečnom zaradom na godišnjem nivou 8%. I uzme penziju
da uživa 17 godina, on će da prima u proseku mesečno 39.201 dinar. Što je jako dobro i ovo se smatra kao dodatni vid sredstava uz državnu penziju. U slučaju smrti člana fonda, celokupna akumulirana sredstva se prenose na naslednika. Ako član nije odredio naslednika ili je nepoznat, postupa se po zakonu o nasleđivanju. I samo da napomenem da naslednici ne mogu da primaju penziju, već isključivo sredstva, znači celokupan iznos se prebaci na njih. Ja radim za inostrane firme i sve moje uplate zapravo se razlikuju u visini, u skladu sa mojim primanjima. Znači, zbog toga moram da pratim koliko zapravo rastu moji fondovi i svaki mesec praktično ja to negde proveravam. Vrlo je to jednostavno učiniti na njihovom web sajtu. Moje iskustva su pozitivna sa penzionim fondom i preporučujem svim građanima, zaposlenim i nezaposlenim, da prihvate ovaj vid štednje, misleći na svoju sigurnost u nekoj daljoj budućnosti. Iako su teška vremena, da se držimo one narodne mudrosti da će i dobro i loše proći, ja bih svakome koje mogućnosti posavetovao i da će na taj način imati zadovoljniji tim i ono što smo već jednom rekli, dugoročni način planiranja i uspešnog poslovanja. U početku je samo poslodavac uplaćivao taj deo, a kasnije, posle nekoliko godina, kad smo mi praktično stekli neku vrstu sigurnosti i potvrde da je to nešto što je veoma korisno i za nas, onda smo i sami, većina naših zaposlenih, odlučili da iz sopstvenih sredstava, znači iz plate, dodamo još jedan deo iz naših sopstvenih sredstava. Moja preporuka pre svega mladim ljudima u ovoj zemlji da se obaveste o čemu se radi u privatnim penzionim fondovima i da što pre počnu da uplaćuju svoje doprinose. Koliko god mogu. Ja vidim da su te početne uplate, da je to stvarno vrlo, vrlo nisko. Čini mi se da je 1000 dinara sada. Svaki dan sigurno ljudi potroši 1000 dinara, pritom verovatno ni ne znaju na šta i mislim da je to zgodan način da se zapravo tih 1000 dinara uštedi. Mislim da ova pre svega, ja to vidim kao svoj neki vid štednje i definitivno moja preporuka da što pre počnu da uplaćuju i da razmišljaju o svojoj budućnosti zato što mislim da niko drugi neće. Koliko razmišljate o finansijskoj sigurnosti u vašoj budućnosti? Privatne penzije su jedna od privlačnih opcija. Da li ćete se odlučiti za nju ili ne? Odluka je na vama. Do sledećeg viđenja, svako dobro.